Gospodine Gotovina i gospodine Markač, molim ustanite. Iz gore navedenih razloga žalbeno vijeće na temelju članka 25 statuta i pravila 117 i 118 pravilnika, the respective written submissions of the parties, a imajući u vidu pisane podneske strana u postupku i argumentaciju koju su one iznijele na zasjedanju 14. svibnja 2012. godine, zasjedajući na otvorenoj sjednici, usvaja uz suprotno mišljenje sudaca Adžusa i Pokara djelomično prvu i treću žalbenu osnovu Ante Gotovine, poništava u suprotno mišljenje sudaca Adžusa i Pokara osuđujuće presude Ante Gotovini za progon, deportiranje, ubojstvo i nečovječno postupanje kao zločine protiv čovječnosti, te za pljačku javne i privatne imovine, bezobzirno razaranje, ubojstvo i okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. I izriče uz suprotno mišljenje sudaca Adžusa i Pokara oslobađajuću presudu po točkama 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 optužnice. Odbacuje uz suprotno mišljenje sudaca Adžusa i Pokara kao bespredmetne preostale žalbene osnove Ante Gotovine. Usvaja uz suprotno mišljenje sudaca Đusa i Pokara prvu i drugu žalbenu osnovu Mladena Markača, te poništava uz izdvojeno mišljenje sudaca Đusa i Pokara osuđujuće presude Mladenu Markaču za progon, deportaciju, ubojstva i nečovječno postupanje kao zločine protiv čovječnosti, te za pljačku javne i privatne imovine, bezobzirno razaranje, ubojstvo i okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. I izriče uz suprotno mišljenje sudaca Adžusa i Pokara oslobađajuću presudu po točkama 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 optužnice. Te odbacuje uz suprotno mišljenje sudaca Adžusa i Pokara kao bespredmetne preostale žalbene osnove Mladena Markača. Nalaže u skladu s pravilom 99a i 107 pravilnika da se Ante Gotovina i Mladen Markač odmah puste na slobodu i upućuje tajnika da s tim u svezi poduzme potrebne korake. Sudac Teodor Meron priložio je izdvojeno mišljenje, a Karmel Adžus je priložio suprotno mišljenje. Sudac Patrick Robinson je priložio izdvojeno mišljenje, a sudac Fausto Pokar je priložio suprotno mišljenje. Gospodine Gotovina i gospodine Markač, izvolite sjesti. Gospođo tajnice, molim podijelite primjerke presude stranama u postupku.